Tokom 6 mjeseci od kako je osnovano, gradsko pozorište završilo je sva potrebna akta. Donet je i zvanično statut i osnovana je 6. gradska ustanova kulture u Čačku. Govoreći o aktivnostima tokom protekle pola godine, Bratislav Janković, direktor pozorišta, istakao je da je pre mjesec dana na izvođenju predstave Triptih o radnicima gostovala selektorka festivala Joakim Vujić, te da je ova predstava u selekciji od 25 izabrana u takmičarskih 6. Ja smatram, eto, lično da je to najznačajnije što je pozorište ušlo u tu selekciju i što će se Čačak kao grad prvi put predstaviti na jednom festivalu koji ima toliku tradiciju, je to ovaj 55. po redu. Eto, za 55 godina prvi put se našao Čačak na tom festivalu. Mislim da je to za grad od ogromne važnosti, od velikog značaja. Za ovo vreme glumci novoformiranog pozorišta odigrali su 10 puta predstavu Triptih o radnicima, na kojima je ukupno bilo oko 1000 gledalaca, što je, smatra Janković, ipak malo za grad kakav je Čačak. Mislim da je pametno da se uradi nešto što je lektira. Ja imam te neke planove da to bude neki komad iz srednjoškolske lektire, da bismo na taj način malo privukli i omladinu da dolazi u pozorište i da im to može i da bude jedan čas književnosti i da dođu da pogledaju predstavu i tako redom po odeljenjima da se napravi taj neki dogovor i sa direktorima škola da malo zvuči ružno, ali po direktivi deca idu u pozorište, morate idete u pozorište zato što je važno, zato što je neophodno. Prema rečima gradskog većnika zaduženog za kulturu Dušana Radojevića, grad pruža maksimalnu podršku mladim ljudima koji su oformili još jednu ustanovu kulture, te za njih stiže i donacija. Zahvaljujući našim prijateljima iz opštine Zilikon i Švajcarske, dobili smo mogućnost i aplicirali smo da dobijemo jednu donaciju koja je nama sada neophodna u pitanju tehnička oprema i rasveta i sve ono što je neophodno kako bi kvalitet predstava podigli na jedan viši nivo. Ono što sam primetio, ne samo u Puli i ovdje kod nas u Čačku, da je građani pokazuju ono veliko interesovanje za mlađu publiku koja se pojavljuje na sceni i to nam svakako daje i volju i želju da nastavimo da ulažemo. I oni su privremeno ovdje u biblioteci, jer, kažem opet, grad Čačak je i svojim srcem i ušao u tu priču da smo, pored svih ustanova kulture u koje ulažemo, ne samo u radnike, u zaposlene, već i u same ustanove kako bi podigli kvalitet usluge, rešili da otvorimo još jednu ustanovu i time stvarno možemo se pohvalimo. U planu je da od septembra krene nova pozorišna sezona, a pored predstave Triptih o radnicima, koja se ove subote od 20 časova igra u velikoj sali gradske biblioteke, ovi mladi i ambiciozni ljudi spremaju još puno iznenađenja na zadovoljstvo svih onih koji vole daske koje život znače.